Veliki preokret na suđenju Zeljkoviću i optuženima u predmetu korona ugovori. Pokajnik Saša Marković sklopio je sporazum o priznanju krivice. Na današnjem ročištu u Okružnom sudu u Banja Luci republički tužilac Sanja Tadić Stojisavljević obavijestila je sudsko vijeće da je republičko tužilaštvo sklopilo sporazum o priznanju krivice sa optuženim Sašom Markovićem. Nakon ovog saopštenja suđenje je privremeno prekinuto, javlja se Srpska info. Prema informacijama koje je objavila Srpska info, ukoliko sud prihvati sporazum, Marković će biti osuđen na 10 mjeseci zatvora uz novčanu kaznu od 250.000 konvertibilnih maraka. Tužilac je također predložio razdvajanje postupka protiv Markovića od ostalih optuženih, što je sud odobrio nakon što je odbrana Branislava Zeljkovića zatražila pauzu. Razmatranje priznanja krivice zakazano je za 11. novembar, kada će sud donijeti konačnu odluku o sudbini Saše Markovića. Podsjetimo, Marković je u svom svjedočenju priznao da je Branislavu Zeljkoviću isplatio mito od 250.000 konvertibilnih maraka, nakon što je Institut za javno zdravstvo Republike Srpske nabavilo zaštitna odijela. Kako je istakao, cijena je bila dogovorena prema Zeljkovićevoj uputi od 9 konvertibilnih maraka po odijelu.